O ti koji ne klanjaš, zar nisi čuo da su munafici klanjali namaz, ali nisu bili iskreni u tome, a ti ga nikako ne klanjaš u džamatu ili malo. O ti koji ostavljaš namaz, zar ne znaš da onaj ko ostavi i kindiju namaz, poništavaju mu se djela, kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buharija: Men tereke salat al-asr habata amaluhu. Ko ostavi namaz i kindiju, poništavaju mu se djela. O ti koji ostavljaš namaz, zar ne znaš da onaj ko ostavi namaz teškim životom će živjeti, uvijek u problemima, nikako da se smiri, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. A onaj ko okrene glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti i na sudnjem danu će mu ga slijepo živjeti. Gospodare moj, reći će: zašto si me slijepo živio kad sam imao vid? Evo zašto, reće on. Reće on, dokaze naše su ti dolazili, ali si zaboravljao. Pa ćeš danas ti isto tako bi zaboravljen. Teško se tebi koji ostavljaš namaz. Kako ti prolazi život, a srce ništa ne osjeća potrebu za Allahom vjerom? Kako ćeš izaći sa dunjalka, a nisi osjetio slast ibadeta? Zar ne znaš da ovaj život težak koji živiš, ništa nije zaboravimo da čovjek ne ostavlja vjeru tek tako lako, nego počne da ostavlja dobra djela. Emanete neće da uzima na sebe, oslabi mu iman. To kad ovih da ostaje namaz. Braćo, pazite se, treba da povećamo naša djela, da nas sinam poveća, da naš namaz osjećamo kad ga klanjamo. Pogotovo, braćo i poštovane sestre, obratite pažnju našu djecu. Slušajte šta kaže Allah i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik se rekao da se od 7. godine podučavaju namazu. Jedno od toga je da ga dovedeš u džemat, da kad bude obavezan, da zna da mu jeste u džami, u Allahovoj kući. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe.
da nam sačuva naš iman i poveća, da prezremo kao mu'mini, muslimani. Wa ala wa sallam.